Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. As-salatu was-salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Draga braćo i sestre u islamu, poštovani prisutni, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ja koristim priliku na samom početku da prenesem selame od našeg muftije zeničkog hafiza doktora Mevludine Efendije Dizdarevića, koji je danas po službenoj dužnosti u Prijedoru i obilježavanju i klanjanju dženazi u Prijedoru. Posebne selame upućujem premijeru Zeničko-Dobojskog kantona, predsjedavajućim skupštine, gradonačelniku grada Zenica, ministrima, komandantima, borcima, porodcama šehida i svima onima koji su na bilo koji način uzeli učešće u proteklom ratu u Bosni i Hercegovini. Ja ću započeti činjenicom da 92. godine ja sam imao 6 godina. I da vam kažem, sve što sam naučio o ratu, sve što sam naučio o odbrani Bosne i Hercegovine, bilo je to kroz kulturu sjećanja. I iz tog razloga ovakvi događaji i bilo koja institucionalna obilježja koja će održavati kulturu sjećanja su pohvalna i ona su na neki način obavezna u našoj domovini. Jer sve buduće generacije koje budu dolazile trebamo podučavati i trebamo naučiti da se u Bosni i Hercegovini, da na ovim prostorima Bosne i Hercegovine ljudi su davali svoje živote, davali svoje dijelove tijela i davali svoje slobodno vrijeme da bismo mi danas ovdje živjeli slobodu koju imamo. Želim da se prisjetimo samo činjenice, evo da na ovome prostoru 407 šehida, to kada bismo uzeli samo nabrojati redom 1, 2, 3, 4, 5 i tako dalje, bilo bi puno. A zamislite koliko je ljudi dalo život za ovu domovinu i koliko ljudi je založilo se da ova naša domovina bude odbranjena i da bismo mi u njoj živjeli slobodu. Želim samo prisjetiti se jednog hadisa poslanika alejhi selam i time ću završiti, u kome se spominje da je poslanik kada je htio osvojiti Meku čuo da jedan od ashaba, Hatim ibn Ebi Balta radijallahu anhu, je poslao pismo u Meku da obavijesti Mekelije kako dolazi poslanik. I naravno poslanik šalje delegaciju koja presreće ženu koja je nosila to pismo, dolaze u džamiju gdje je bio sud i poziva Hatima poslanika alejhi selam da obrazloži iz kog razloga je izdao državu i zašto šalje pismo u Meku. Kaže Hatim ibn Ebi Balta, Allahu poslaniće, u Mekki je moja porodica i imao sam potrebu da se dodvorim Mekelijama da ne diraju moju porodicu. I to je jedini razlog zbog čega sam im pisao pismo. A poslanik alejhi selam tada kaže, objašnjenje Hatima mi se čini lijepim, a on je bio jedan od učesnika Bedra i nadam se da će mu Allah zbog toga oprostiti. Ističem ovaj događaj iz razloga što smo mi ovdje imali mnogo učesnika Bedra koji su bili na liniji Bosne i Hercegovine, na bedru Bosne i Hercegovine, koje ne smijemo zaboraviti, koje moramo pamtiti i koje se stalno trebamo prisjećati. Ja čestitam svima koji su u organizaciji bili da se pokrene ovakav jedan projekat. Posebno čestitam što smo danas u prilici da imamo kulturu sjećanja i na prvog predsjednika i vrhovnog komandanta rahmetli Alije Izetbegovića, kojeg ja se sjećam još kao dijete u Zenici kada je došao, i to je bila jedna svečanost, ja bih kazao, jedna prilika kada sam ja kao dječak osjetio
da imamo jednu osobu koja je lider u svakom smislu te riječi. I mogu kazati da sam neizmjerno sretan što živim u vijeku, u generaciji koja je pamtila rahmetli Aliju Izetbegovića i koja pamti ovakve ljude koji su branili našu domovinu. Molim Allaha Dželšanu, gospodara svjetova, da Allah svim našim šehidima da stepen šehadeta, da im da šefat na sudnjem danu, da svoje porodice uvedu u džennet, da svim našim borcima Allah podari najveće stupnje u džennetu i da Allah Dželšanu sve vas nagradi koji ste danas ovdje. Amin. Selam alaikum.